Prijepolje je jedna od opština koja je u okviru ovog programa dobila najviše novca, a bespovratna sredstva mogu se uložiti u projekte rehabilitacije i rekonstrukcije saobraćajne infrastrukture, ozelenjavanje javnih površina, razvoj sistema pametnih gradova, održive urbane mobilnosti i slične razvojne projekte. Ceo ovaj program će trajati 5 godina, ali nama je cilj da sredstva utrošimo što pre. Deo sredstava je namenjen za rehabilitaciju postojeće infrastrukture, za izgradnju nove rasvete, za ozelenjavanje površina. Veliki akcenat je zapravo stavljen na zaštitu životne sredine, da ne idemo na izgradnju novih saobraćajnica, već da one postojeće unapredimo i da one budu u službi zaštite životne sredine, a svakako i unapređenje bezbednosti saobraćaja. Mi ćemo imati naravno i koalicijono i opštinsko veće na koje ćemo da definišemo gdje ćemo ta sredstva trošimo. Po meni prioritet je svakako da Prijepolje konačno uđe u proceduru izgradnje bazena, da li će to biti na Orsiju, da li će to biti kod stadiona Polimlje, da nađemo što pre lokaciju, da krenemo u izradu projektno-tehničke dokumentacije koju isto možemo da financiramo iz ovog izvora i samim tim kada financiramo projektno-tehničku dokumentaciju, taj projekat ulazi i u financiranje projekta za, odnosno izvođenje radova za taj projekat. Analiza pokazuje da je do sada oko 16% budžeta opštine Prijepolje korišćeno za razvoj infrastrukture. Neki od projekata koji će se finansirati ovim sredstvima su već predloženi, dok će se ostalim projektima tek konkurisati. Svaki projekat mora da se odobri od strane komisije koje će Ministarstvo građevinarstva da formira i koje će da prati realizaciju ovog projekta. Tako da negdje ćemo probati da što medijski, što ovako, da napravimo možda i neku platformu da i sami građani predstave možda neke projekte koji bi bili od značaja. Moramo da razmišljamo malo i da uključimo, ja volim da uključim širu javnost i trudim se i da odgovorim široj javnosti na sva pitanja, tako da negdje ovdje i sami građani, a prvenstveno predstavnici mjesnih zajednica, predlažu sa kojim bi to projektima mogli da idemo. Za unapređenje i realizaciju mera energetske sanacije opštini Prijepolje Ministarstvo rudarstva i energetike nedavno odobrilo 30 miliona dinara kojim će biti sufinansirana energetska sanacija domaćinstava. Ono što je bitno u ovoj godini je da će građani moći da apliciraju za više mera. Da li će to biti i za fasadu i za prozor ili možda još za neku toplotnu pumpu, vidjet ćemo, ali je to dobro što u prethodnim godinama nije moglo. Moglo je za jednu meru i samim tim objekat ne dovrši se energetski, ne bude efikasan. Sad će to moći i ono što je još bitnije da će građani sa 35% učešća u ovoj godini ući, ne kao i dosta što je bilo, morali su da izvoje 50% učešća. U narednom periodu bit će raspisan javni poziv za izvođače radova na energetskoj sanaciji, a zatim i za građane. U prethodne 2 godine za ugradnju termofasada, stolarije, kotlova na pelet i toplotnih pumpi podržana su 182 domaćinstva.